Juče su širom Srbije po preporuci Ministarstva zdravlja organizovani besplatni preventivni pregledi u preko 200 zdravstvenih ustanova. Tom prilikom građani su imali mogućnost da bez čekanja i zakazivanja obave ultrazvučni pregled abdomena, obave kardiološke preglede, izmere krvni pritisak, urade EKG kao i tumor markere, uključujući i one bez zdravstvenog osiguranja. Ultrazvučni pregled abdomena u Domu zdravlja Šid ukupno je obavio 51 naš sugrađanin. Ultrazvuk gornjeg abdomena je veoma popularan pregled za pacijente zato što je bezbolan, nema štetnosti, a inače i u medicini se sad sve više traži, on je u pripremi svih hirurških intervencija u lečenju svih onkoloških pacijenata, tako da je jako zastupljen. I zbog toga je priliv pacijenata jako velik. Danas su došli uglavnom pacijenti koji su hroničari, koje mi već znamo. Svi su oni koji imaju zdravstvene knjižice, nije bilo onih bez zdravstvenih knjižica. Bio je jedan manji procenat njih koji se do sada nisu pregledali, možda jedno 15%. Znači nisu puno godina dolazili i ne žale se ni na kakve smetnje i kod njih nije pronađeno ništa novo. Na današnjem pregledu svi su bili od tih 15% zdravi. A ovi ostali već znaju svoje stanje, nekima treba za kontrole, neki žele da provere veličinu kamenčića, veličinu cista i druge promjene za koje znaju već da imaju. Nakon obavljenog pregleda abdomena, većina naših sugrađana obavila je i kardiološki pregled kod dr. Ljubice Fodore, specijaliste interne medicine u Domu zdravlja Šid. Šta za vas znači ovaj preventivni pregled? Pa znači mi, pazite, svi na ovaj pregled se naručivaju i dugo se to čeka. A ovako je sad prilika zaista da dođeš i to brzo se i obavi. Svi su nalazi na granici, znači treba da se ide na kontrolu. Što češće ko može, jel? I radi sebe lično, nije to ni rad koga drugog, već radi mene. I to im se zahvaljujem što je to tako omogućeno. Do 16 časova, dokad su bili organizovani preventivni pregledi, ukupno je u Domu zdravlja Šid obavljeno 99 pregleda.